I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Prvo Beogradsko pevačko društvo i grupa hodočasnika iz Beograda, nas oko 120, u organizaciji starešine Saborne crkve oca Petra Lukića i turističke agencije Srpske pravoslavne crkve Dobročinstvo, krenulo je 1. juna ove godine put Jerusalima. Zvaničan povod bio je koncert u Škotskoj crkvi u Jerusalimu našeg čuvenog hora, koji za svojih 155 godina postojanja nikada nije bio u svetoj zemlji. Posle tročasovnog ranojutarnjeg leta stigli smo na aerodromu u Tel Avivu Ben Gurion, gde smo prošli rigoroznu kontrolu. Šalter 23. 23. Ali polako, bez žurbe, svi se čekamo sa druge strane. Potom je usledio jednočasovni put autobusom do Jerusalima, grada koji poseduje najznačajnija svetilišta za sve tri monoteističke religije: judaizam, hrišćanstvo i islam. Naseljen još 3000 godina pre Hrista, budući da je bio velika istorijska i religijska raskrsnica, rušen je, paljen 17 puta i zbog toga jevrejski narod često upotrebljava izreku da je srećan grad koji nema istoriju. Car David 1006. godine pre Hrista osvaja Jerusalim i proglašava ga prestonicom. Izraelsko carstvo trajalo je 210 godina, od 931. do 721. godine. Potom su sledili asirsko i vavilonsko ropstvo. Narod je tugovao za svojom Judejom kroz pesmu robovanja: "Ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja." Jevreji se vraćaju u Palestinu 538. godine pre Hrista. Sledi doba makedonske vlasti, a po ranoj smrti Aleksandra Velikog u 4. veku pre Hrista, Egipat je preuzeo vladavinu Palestinom. Zatim dolazi rimski period koji traje do 7. veka, kada arapski muslimani zauzimaju ovu teritoriju. Turski sultan Selim I osvaja svetu zemlju 1516. godine. Oslobađanje svete zemlje turskog ropstva, koje je trajalo 4 veka, izvršeno je za vreme Prvog svetskog rata, kada je 1917. engleski maršal Allenby ušao u Jerusalim s trupama. Republika, mandatna država Izrael, stvorena je 1. maja 1948. godine. Jerusalim u svom nazivu nosi ime mira. Šalom na hebrejskom znači mir. A ovo je grad, nažalost, koji kroz celu svoju istoriju vapi za mirom. Najmanje ga imao. I 3000 godina istorije Jerusalima je 3000 godina osvajanja, bitaka. Car David od Ornana Jevuseina kupuje na brdu Morija posed gde će njegov sin Solomon sagraditi hram, i to na mestu gde je Kain ubio Avelja, kako kaže predanje. Međutim, danas se tu nalaze dve velike muslimanske svetinje. Ovde danas nalaze ove dve kupole. Sa leve strane džamija Al-Aqsa i pravo ispred nas zlatna kupola, kupola koja natkriva stenu, ili Omarova kupola. Tu je brdo Morija i tu je bio Solomonov hram. Između zlatne kupole i između onog zvonika tamo levo vidite dve kupole. Mala kupola se uzdiže iznad Golgote, a velika se uzdiže iznad živonosnog groba Gospodnjeg. Ovaj predivan vidikovac, odakle se Jerusalim vidi kao na dlanu, nalazi se na Maslinskoj gori. Vodiči su nas odmah upozorili da se čuvamo raznih trgovaca koji su nam nudili suvenire, jer kažu, nije redak slučaj da turisti budu izdžepareni ili opljačkani. Na sreću, do kraja puta nikome se nije desila neprijatnost te vrste. Sljedeća destinacija koju smo obišli bilo je mesto Oče naš, gde je Hristos izgovorio ovu najčuveniju hrišćansku molitvu svojim apostolima. Na zidinama dvorišta crkve, molitva Oče naš ispisana je na 63 svetska jezika, čak i na hebrejskom i aramejskom jeziku,
kojim je govorio i Isus Hristos. Međutim, Oče naš ispisan je i na crkveno-slovenskom i srpskom jeziku. Ispred srpske table, hor Prvog Beogradskog pevačkog društva s ostalim poklonicima otpevao je ovu molitvu. Na ovom mestu bio je posljednji susret Vaskrslog Gospoda s apostolima pred Vaznesenje. Mesto je pronašla carica Jelena. Crkva je završena i osvećena 333. godine. Današnje zdanje pripada Francuskoj rimokatoličkoj crkvi. Neposredno do mesta Oče naš nalazi se mala pećina koja je jedna od retkih sačuvana iz doba Isusa Hrista. Tu je Gospod propovedao o posljednjim danima istorije. Na ovom mestu pravoslavni poklonici potvrđuju čuveni nikejsko-carigradski simbol vere. Ruski manastir Hristovog Vaznesenja nalazi se na Maslinskoj gori. Baš kada smo mi dolazili, služila se sveta tajna krštenja. Član pravoslavne crkve postala je jedna mala ruska devojčica. U porti manastira nalazi se deo stene na kojoj Bogorodica stajala za vreme Hristovog raspeća i koja je ovde preneta iz crkve Hristovog groba u 19. veku. Tu je i paraklis Svetog Jovana Krstitelja, u čijem središnjem delu se nalazi okruglo udubljenje u kojem je počivala glava svetitelja. Sveti Jovan preteča posečenje 29. godine pred Pasku. Ovaj događaj praznuje se 11. septembra. Glava svetog danas se nalazi u Siriji, u damaskoj mošeji Omajadi, koja svojim izgledom pokazuje da je to nekada bio pravoslavni hram. Na mestu Hristovog Vaznesenja i danas se nazire obris gospodnjeg levog stopala koje poklonici pobožno celivaju. Mesto je pronašla ko drugi do carica Jelena i načinila crkvu sa otvorenim krovom koja je nazvana Imbomonom, što znači oltar. Mesto Vaznesenja, Jeleonski vrh, danas je u selu Kafaret Tur na Maslinskoj gori i pod patronatom je nepravoslavnih od 1187. Osmougaoni temelj Konstantinove crkve ostali su do danas sem zidova koji su iz 12. veka. Jerusalim je opasan zidinama koje su iz 16. veka, a podignute namesto Nemijinih zidina iz 5. veka pre Hrista. Grad danas broji 750.000 stanovnika i ima 4/4 jevrejsku, hrišćansku, jermensku i muslimansku. Stari grad okružen je zidom turskog sultana Sulejmana II. Veličanstvenog, koji ima 7 kapija. Na severu Irodova ili kapija Male ravnice, kapija Stuba ili Damaska kapija, Sionska ili Davidova na jugu, kapija Magreb ili Gnojna vrata, kapija Jafo ili Hebronska vrata, Nova kapija i na istoku prema Maslinskoj gori su Lavlja, Ovčija ili Stefanova vrata. Na tom mestu kamenovan je prvi mučenik za Hristovu veru, sveti arhiđakon Stefan. I zasipahu kamenjem Stefana, koji je prizivao Boga i govorio: Gospode Isuse, primi moj duh. Onda pade na kolena i porika veoma glasno: Gospode, ne upiši moj greh. I kad to reče, usnu. Ulaskom na Stefanova vrata, kada pođete samo 20 metara, nailazite na kuću svetih Joakima i Jane, gde se rodila Presveta Bogorodica. Danas je tu omanja pravoslavna crkva podignuta nad ovom kućom koja se nalazi 6 metara ispod tla, kao i ceo tadašnji Jerusalim.
Iz ove kuće Bogorodica je odvedena u Jerusalimski hram. Imali smo priliku da vidimo kako izgleda i proslava jednog muslimanskog venčanja. Kolona automobila okićena cvećem s obaveznom sirenom koja označava veliku radost svatova neodoljivo je podsjećala na svadbene proslave u Srbiji. Potom smo krenuli ulicom Bola, Via Dolorosa, stali na prvoj stanici gde Pontije Pilat izrekao presudu Isusu Hristu. A ovde iz Omarije Pontije Pilat je presudio, doneta je presuda koji je izrekao Pontije Pilat, namesnik Gornje Galileje, koja osuđuje Isusa Nazarećanina da mora umreti na krstu. Pre toga je Gospod Isus Hristos bičevan, potom su skinute njegove haljine, a stavljena mu je, obučena mu je purpurna kabanica i na glavu mu je stavljena kruna od trnovog venca. Ova prva stanica stradalnog puta predstavlja te događaje. Tada je Pilat izgovorio čuvene reči. Ecce homo, evo čoveka. I ovaj deo luka koji vidimo ovde levo predstavlja ostatak slavoluka koji je nekad bio sagrađen ovde na mestu gde je Pilat oprao ruke time govoreći da on nije kriv za smrt Isusa Hrista, nego da je narod proglasio Isusa Hrista. Prva tačka u ulici krsnih stradanja jeste Pretorija, mesto gde je Hristos bio zatvoren zajedno s dva razbojnika i trećeg s njima varavom, za koga je narod tražio i dobio oproštaj. Na kraju Hristovog zatvora je odeljenje u kome je kamena ploča s dva otvora, kroz koje su bile provučene noge Gospoda i stegnute okovima. Ova ploča je sasvim dostupna poklonicima na celivanje. Na ovom mestu mogu se kupiti za nekoliko dolara i pravoslavni krstovi i ikone. Pravoslavni hrišćani na strašnom stradalnom Hristovom putu od Pretorije do polaganja u sam grob poštuju 14 mesta zastoja. Prvo mesto, Pretorija, Hristov zatvor. Drugo, stavljanje krsta Gospodnjeg na rame, polazak ispred Pretorije. Mi smo došli do treće stanice stradalnog puta. Ovde je Gospod Isus Hristos po prvi put pao pod teretom teškog krsta koji je... Četvrto, susret Bogomajke sa Hristom. Peto, Simon iz Kirine preuzima časni krst od Gospoda. Šesto, devojka Jerusalimljanka Veronika briše ubrusom znojavo i krvavo lice Hristovo. Sedmo, Hristos drugi put posreće i pada. Osmo, plač žena Jerusalima za Gospodom. Deveto, treće Hristovo padanje na putu za Golgotu. Deseto, skidanje haljina Hristovih i bacanje kocke za njih. Jedanaesto, prikivanje Gospoda na časni krst. Dvanaesto, podizanje časnog krsta s Gospodom. 13. Skidanje s krsta i pomazivanje na kamenoj ploči. 14. Polaganje Gospoda u grob. Istinita sveta mesta i Hristov grob carici Jeleni pokazao je 326. godine jerusalimski episkop Makarije. Saborni hram porušen je do temelja od strane egipatskih muslimana 1009. godine, a ktitorskim zalaganjem vizantijskog cara Konstantina Monomaha hram biva ponovo izgrađen. Danas zdanje koje vidimo, najvećim delom su sagradili krstaši u 12. i 13. veku. Naravno, deo unutrašnjosti crkve je ostao isti iz tog rano hrišćanskog perioda. Saborna crkva Hristovog groba objedinjuje tri centralna mesta. Brdo Lobanje, Golgotu, na kome na Veliki petak bilo Hristovo raspeće. Kamenu ploču pomazanja koja se nalazi na mestu gde telo Gospodnje položeno s krsta. I treće centralno mesto, crkvu Hristovog groba. I pošli smo da poslednju stanicu celivamo, odnosno da celivamo živonosni grob Gospodnji. Ali pre nego što je Gospod Isus Hristos